Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Mlađan Božović nije dobio podršku komisije za imenovanje za funkciju ministra u savjetu ministara BiH. Konačnu odluku donijeće predstavnički dom parlamenta BiH. Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo od vlade i elektroprivrede Srpske traži ukidanje odluke o povećanju cijene energije za javnu rasvjetu. Šarović potpisao apel za odbranu Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Na Sokocu u nedjelju 5. januara skup podrške crnogorskom narodu. Socijalno ugroženim porodicama iz Istočne Lidže uručeno 100 paketa hrane. Sutra umjereno oblačno. Komisija za izbor i imenovanja predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH danas nije podržala imenovanje Mlađana Božovića na funkciju ministra za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara BiH. 4 člana komisije iz DNS-a, Socijalističke partije, HDZ-a i Pokreta demokratske akcije bili su za. Protiv su bili članovi komisije iz SDP-a, naše stranke, ASDA i PDP-a, a uzdržani su bili predstavnici SDA i SDP-a. Članovi komisije iz PDP-a, Branislav Borenović i ASDA, Jasmin Emrić, od Božovića su željeli čuti kako će se postaviti u vezi sa rješavanjem migrantske krize i zaštite ljudskih prava migranata, a dobili su odgovor da migranata nema u zakonu koji definiše oblast rada Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice. Mišljenje komisije nije obavezujuće za predstavnički dom parlamenta BiH, koji bi ovome trebalo da se izjasni na narednoj sjednici. Još nije imenovan ni zamjenik ministra bezbjednosti u savjetu ministara. Gradski odbor Srpske demokratske stranke Istočno Sarajevo oglasio se saopštenjem za javnost povodom odluke elektroprivrede Republike Srpske da za 25% poveća cijenu električne energije za javnu rasvjetu. Vlada Republike Srpske samo poskupljenjima i zaduživanjima obezvjeđuje novac za svoje funkcionisanje i opstanak javnih preduzeća, ovaj put su na udaru opštine i gradovi Republike Srpske, navedeno je u saopštenju sektora za lokalnu upravu Gradskog odbora Srpske demokratske stranke Istočno Sarajevo. U saopštenju Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo navodi se da je elektroprivreda Republike Srpske povećala cijenu struje za 25% za javnu rasvjetu nakon što su opštine i gradovi usvojili budžete za 2020. godinu, što znači da će budžeti biti opterećeni za obaveze koje nisu planirane. Iz Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo navodi da je ova odluka lokalne zajednice dovela u apsurdnu situaciju u kojoj na jednoj strani lokalne zajednice pokušavaju da uštede novac tako što postavljaju LED rasvjetu, mijenjaju dotrajalu rasvjetu za ekonomičniju, realizuju takozvane pametne projekte koristeći savremena tehnološka rješenja pa da ušteđena sredstva ulože u svoj budući razvoj. Na drugoj strani, navode iz Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo, vlada i elektroprivreda Republike Srpske taj novac žele da prigrabe sebi. U Gradskom odboru SDS-a Istočno Sarajevo smatraju da se elektroprivreda Srpske odlučila za poskupljenje struje za javnu rasvjetu da bi obezbijedila novac za otpremnine jer moraju otpustiti 15% zaposlenih, kako u SDS-u navode, SNSD-ovih aktivista iz ranijih izbornih ciklusa ili da obezbijede novac za novi izborni ciklus u oktobru. Iz Gradskog odbora SDS-a Istočno Sarajevo pitaju gdje je ovdje Savez opština i gradova Republike Srpske i hoće li dići glas i založiti se za lokalne zajednice koje mu plaćaju članarinu. Od vlade Republike Srpske i uprave elektroprivrede Republike Srpske, Gradski odbor Srpske demokratske stranke Istočno Sarajevo traži da ovu odluku odmah stave van snage. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović potpisao je apel za odbranu Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori i time se pridružio predstavnicima naučne i stručne javnosti, sveštenstvu, vjernicima i građanima koji su podigli glas protiv nasilničkog
i protiv pravnog pokušaja brisanja istorijskih i imovinskih prava Srpske pravoslavne crkve, saopšteno je iz SDS-a. Potpisnici apela zahtijevaju da anticrkvena, anticivilizacijska i antidržavna praksa u Crnoj Gori odmah bude obustavljena. Apel je za nekoliko sati potpisalo nekoliko hiljada ljudi. Podrška je stigla i od mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija, episkopa Budinjansko-Nikšićkog Joanikija i Mileševskog Atanasija, te Matije Bečkovića, Gojka Đoge, Vladimira Kecmanovića, Časlava Koprivice, Miloša Kovića i mnogih drugih srpskih intelektualaca i društveno-političkih autoriteta. Skup podrške bratskom narodu u Crnoj Gori biće održan na Sokocu u nedjelju 5. januara, najavili su u udruženju građana Sveti Vasilije Ostroški. Ukupljanje počinje u 12 časova u porti crkve Svetog Ilije, a potom će uslijediti šetnja do zgrade opštine Sokolac, gdje će biti održan prikladan kulturno-umjetnički program. Organizator skupa je Udruženje građana Sveti Vasilije Ostroški uz podršku crkvene opštine Sokolac i lokalne uprave. U Crnoj Gori usvojen je zakon o slobodi vjeroispovijesti koji predviđa da država postaje vlasnik svih vjerskih objekata koji su izgrađeni do decembra 1918. godine. Usvajanje tog zakona naišlo je na otpor vjernika Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Iliđa uručila je danas 100 paketa hrane najugroženijim porodicama sa područja te opštine povodom predstojećeg praznika Božića. 100 socijalno ugroženih porodica sa područja opštine Istočna Iliđa obradovano je paketima pomoći koji će im, kako kažu, značajno uljepšati predstojeće božićne praznike. Znači mi ovaj paket zato što živim na socijalne pomoći, nemam nikakvih drugih primanja, imam još godinu i pol dana do penzije, želim vam sretnu novu godinu i sve nastojeće praznike Božić i novu srpsku godinu. Puno znači za jednog penzionera. Vi znate da su naše penzije male i trebala bi javna kuhinja da se organizuje. Puno bi toga bilo koji bi je koristili. Volonteri Crvenog krsta iz osnovnih škola sa područja Istočne Iliđe navode da je akcija prikupljanja pomoći trajala 20 dana i da su namirnice za socijalno ugroženo stanovništvo sakupljane u tržnim centrima. Ljudi su najčešće ostavljali osnovne potrepštine kao što su brašno, ulje, šećer, so, tjestenina, higijena i tako. U paketima se najčešće to nalazi i to ljudima dajemo kojima je to potrebno da bismo im uljepšali dan. Skupili smo oko 100 paketa. Narod je bio jako, tj. Ljudi kojima smo dijeli pakete je bio jako srećan. Uljepšali smo im dan i njima je to značilo mnogo, a nama je to malo. Mnogo sam zadovoljna što smo skupili toliko paketa. Drago mi je što sam pomogla socijalno ugroženim porodicama. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa Ranko Skakavac rekao je da je, zahvaljujući opštini Istočna Iliđa i volonterima iz škola na području te lokalne zajednice, prikupljeno i podijeljeno 100 paketa vrijednosti od 35 do 40 maraka. Skakavac je naveo da broj korisnika Crvenog krsta stalno raste. I taj broj sigurno je veći u odnosu na 2018. ali eto, na neki način uspijemo gasiti taj požar. I evo i opet moram reći da je nasušna potreba da se na prostoru ove dvije opštine, Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa, organizuje narodna kuhinja koji bi ovi ljudi koji dolaze po pakete svakodnevno imali neki topli obrok i na taj način bi nekako zadovoljili njihove potrebe. Međutim, evo, zahvaljujući opštinama jedno i drugi, ti se požari svakodnevno gase, ali ne znam dokle će to tako trajati. I socijalno ugrožene porodice smatraju da bi otvaranje javne kuhinje bilo korisno s obzirom na to da su penzije niske, a znatan broj stanovnika nije ni radno angažovan. Načelnik opštine Pale Boško Jugović darivao je danas u porodilištu bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu prvu bebu rođenu u ovoj godini sa područja Paljanske opštine. Novčani poklon uručen je Đurici Todorović, majici dječaka Vasilija. Vasilija je zdrava beba i ima sestru.
Deseti jubilarni božićni koncert u organizaciji Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta iz Sarajeva biće održan sutra od 19:30 u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Na koncertu će nastupiti hor Vila iz Prijedora, kamerni mješoviti hor Lola iz Sarajeva, Akademski kulturni centar Univerziteta u Sarajevu Seljo, učenici muzičke škole Jakov Gotovac, Nevena Čeklić i Nikola Simić i učenici osnovne muzičke škole u Palama Nikola i Andrej Blagovčanin. Predsjednik Upravnog odbora Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta iz Sarajeva Dejan Garić istakao je da će i ove godine koncert biti koncipiran kao i prethodni, odnosno sinteza duhovnih i svjetovnih pjesama. Ove godine zadržavamo otprilike sličan koncept kao i svih prethodnih, kombinaciju duhovnog i svjetovnog, etno, tradicija i običaja, jer jednostavno Božić nije proslava samo u crkvama i hramovima, Božić je proslava i u porodicama i zajedničkim druženjima, tako da je potrebno sve to nekako ispreplesti. Ja bih želio da se zahvalim prvenstveno Narodnom pozorištu u Sarajevu koji nam evo svih ovih 10 godina je jedan od najvećih partnera u cijeloj ovoj priči. Ja se zahvalim svim našim sponzorima, bez kojih u ovo vrijeme kada za kulturu i za umjetnost se sve manje sredstava izdvaja, mi uspijevamo od naših sponzora dobiti dovoljno sredstava da organizujemo ovaj koncert. Garić je naglasio da će Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta iz Sarajeva povodom 10. jubilarnog božićnog koncerta izdati brošuru kojoj će biti sabrani svi dosadašnji učesnici na prethodnih 9 koncerata, uključujući i 10. I meni je impozantno zvučalo kada sam vidio da smo do sada imali 9 renomiranih horova iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, 14 grupa i ansambala i preko 40 solista, pojedinaca. Sve u svemu to čini broj od skoro 500 umjetnika i izvođača koji su, evo, uključujući i ovaj koncert, prošli salom Narodnog pozorišta i bili dio priče božićnog koncerta Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Dirigent mješovitog kamernog hora Lola Josip Katavić istakao je da mu je čast što će nastupiti na prosvjetinom božićnom koncertu, prije svega jer je nastupao i na prvom koji je održan prije 10 u organizaciji ovog društva. A na sutrašnjem koncertu mi ćemo se predstaviti sa jednim ovako za ove naše prilike podneblje možda i neobičnim programom gdje ćemo se predstaviti sa kompozicijama iz Ukrajine, Rusije, Gruzije, Bugarske i Makedonije. Malo da ljudi ovdje čuju i taj melos, da čuju malo i ljepotu i čar muzike tih zemalja. Kao jedno malo iznenađenje, ajde ako mogu nazvati tako iznenađenjem, u jednoj od numera će nastupiti balerina Sarajevskog baleta Jovana Milosavljević. Tako da nadam se da ćemo pružiti jednu kratku, ali slatku čarovaliju svima koji dođu u Narodno pozorište. Osim kamernog mješovitog hora Lola na koncertu će nastupiti hor Vila iz Prijedora, Akademski kulturni centar Univerziteta u Sarajevu Seljo, učenici muzičke škole Jakov Gotovac, Nevena Čeklić i Nikola Simić i učenici osnovne muzičke škole u Palama Nikola i Andrej Blagovčanin. Ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović pozvan je na razgovor u Ministarstvo spoljnih poslova zbog sinoćnjeg pokušaja paljenja crnogorske zastave ispred zgrade ambasade Crne Gore u Srbiji. Nasrtaj na ambasadu i državne simbole susjedne i prijateljske zemlje i članice NATO-a je apsolutno neprihvatljivo, ocjenjeno je iz Ministarstva spoljnih poslova Crne Gore. Beograd je uzvratio. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije pozvalo je na razgovor otpravnika poslova ambasade Crne Gore u Beogradu. Šef srpske diplomatije je objasnio da je crnogorski ambasador Tarzan Milošević van Srbije i da je zato na razgovor pozvan otpravnik poslova crnogorske ambasade. Premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev podnio je ostavku na tu funkciju. Očekuje se da predsjednik Sobranja Talat Džaferi sazove sjednicu na kojoj će ostavka biti konstatovana, da bi potom parlament izabrao prelaznu vladu uoči prijevremenih izbora u toj zemlji koji bi trebalo da budu održani 12. aprila.
Prelaznu vladu će predvoditi Oliver Spasovski, dosadašnji ministar unutrašnjih poslova, dok će resori unutrašnjih poslova i rada i socijalne politike preuzeti kadrovi iz redova opozicije kao garanciju za sprovođenje fer, poštenih i demokratskih izbora. Iz svijeta, u američkom vazdušnom udaru u Iraku danas je ubijen iranski general Kasem Soleimani, saopštili su Pentagon i Iran. U napadu na aerodromu u Bagdadu, koji je odobrio američki predsjednik Donald Trump, poginuo je i komandant iračke milicije Abu Magdi el-Muhandis, Soleimanijev savjetnik. Nakon ubistva iranskog generala Kasema Soleimanija, na desetine hiljada ljudi preplavilo je ulice Teherana kako bi protestovali protiv Sjedinjenih Američkih Država. State Department je pozvao američke državljane da odmah napuste Irak. Pogibija iranskog generala Kasema Soleimanija je dramatična eskalacija tihog rata između Irana i Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika, prvenstveno Izraela i Saudijske Arabije, prenose mediji. Iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Hamnei obećao je žestoku osvetu i rekao da kriminalci koji su ubili komandanta jedinice Kuds udvostručuju motivaciju za pružanje otpora Americi i Izraelu. Irački premijer Adel Abdul Mahdi osudio je ubistva komandanta iranske jedinice Kuds, komandanta iračke milicije u američkom vazdušnom udaru u Bagdadu. Napad predstavlja kršenje uslova američkog vojnog prisustva u Iraku i na njega treba odgovoriti zakonom koji bi zaštitio iračku bezbjednost i suverenitet, rekao je Mahdi. Ubistvo iranskog generala Kasema Soleimanija u američkom napadu u Iraku rezultovaće rastom tenzija na Bliskom istoku, rekao je izvor iz Ruskog ministarstva spoljnih poslova, prenosi TAS. U tekstu se navodi da je Soleimani posvećeno služio cilju zaštite iranskih nacionalnih interesa. Izražavamo iskreno saučešće iranskom narodu, rekao je izvor iz Ruskog ministarstva spoljnih poslova. U padu sudanskog vojnog aviona u državi Zapadni Darfur poginulo je najmanje 18 ljudi, uključujući 4 djece, saopštili su zvaničnici. Avion se srušio 5 minuta nakon polijetanja. Letjelica je dopremala pomoć u Zapadni Darfur, gdje su se tokom prethodnih dana dešavali veliki sukobi među etničkim grupama. Vojni portparol rekao je da je među žrtvama 7 članova posade, 3 sudija i 8 civila. Nije poznato šta je uzrok pada aviona tipa Antonov 12, istraga je u toku. Broj poginulih u poplavama u indonezijskoj prijestolnici Džakarti povećan je na 43, pošto spasioci ulaze u ranije blokirane prostorije. Nakon povlačenja nabujale vode, izjavili su zvaničnici. Monsunske kiše poplavile su najmanje 182 naselja u Džakarti i pokrenula klizišta u predgrađu glavnog grada. Portparol Nacionalne administracije za krizne situacije rekao je da su među poginulima žrtve utapanja ili strujnog udara. Ovo je najteža poplava koja je zahvatila Džakartu od 2013. godine, kada je poginulo 57 osoba. U Republici Srpskoj neradni dani su 6. januar Badnji dan, 7. januar Božić, 9. januar Dan Republike i 14. januar Nova godina po julijanskom kalendaru. U dane božićnih praznika vjernici pravoslavne vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta, saopšteno je iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Srpske. Tokom ovih praznika ne rade republički organi i organizacije, organi jedinice lokalne samouprave, preduzeća, ustanove i druge organizacije i lica koja profesionalno obavljaju uslužne i proizvodne djelatnosti. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodan predstojeći vikend. Mlađan Božović nije dobio podršku Komisije za imenovanje za funkciju ministra u Savjetu ministara BiH. Konačnu odluku donijeće predstavnički dom parlamenta BiH. Gradski odbor SDS-a Istočno Sarajevo od vlade i Elektroprivrede Srpske traži ukidanje odluke o povećanju cijene energije za javnu rasvjetu. Šarović potpisao apel za odbranu Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Na Sokocu u nedjelju 5. januara skup podrške crnogorskom narodu. S
socijalno ugroženim porodicama iz istočne Lidže uručeno 100 paketa hrane. Sutra umjereno oblačno.